tumačiš na parku u Kur'anu što piše, a nisi me tu je najbolji tumač. Kaj kako? Pa evo rekao, Allah kaže, ja ejuhen nasu entumul fukara ila Allah, vallahu ganijun hamid. Sad je kao Allah ulazi. O čovječanstvo, nije rekao vjernici. Obznanje. Jer objava je nešto se može objaviti što ranije ima. Kad se Kur'an objavio, on je postao i prije Kur'an. Gdje je bio to baš? Pa ga objavio. Koliko što more knjiga biti negdje napisana, u rukopisu stoje, nije objavljen. Nije objavljen. Pa, sad objava dolazi i kaže, o čovječanstvo, vi ste siroti. Ila Allah. U odnosu na Allah. Allah je bogat. Pa nemoj da se desi kad umreš, ti sanjava da si bogat, odmah budi sirotinja. Tražiš, pružim ruke, ja rabbi, treba mi ovo, što bi Francuzi rekli, il me fose si, il me fose la, treba mi ovo, treba mi ono, treba mi, treba, ne mereš dan, ni ja niti, sad je ovo da, da Allah uzme odmah bi odletio. Neprekidno si, nisi ni svjestan. Pa oni koji misle da nisu ovisno o Allahu i ubijeđeni su tu, to su čafirije, jer negiraju Allahu ajet. Ko negira harf, riječ, aj, ne čafir. Pa ste se dobro kad govorite ovako. Znači, Kur'an to govori, ima da vjeruješ. Da si ti sirotinja, a i nevjerim su sirotinja. Nisam nizam, ovdje je en nas, spominam, čovječanstvo. Samo što oni ne vjeruju. A mi vjerujemo, jer vjerujemo Kur'an. Allah, Allah ovo je sve. A zašto se onda svađamo za to? Kad je Allah ovo sve. Podijeli o kome šta hoće. Radi, bogati, šuti. Radi, doprinosi, trudi se. Dao ti na raspolaganje sve, svoje ti daje. I nebo, i zemlju, i sunce, i sad. Ento mor fakara. Pa je ponos, pa zato je pejgamber rekao, el fakru fahar. Ovisnost. Siromaštvo. Siromaštvo u tom smislu, jer ti nemaš ništa. Ali ono što imaš, i ti, i ono tvoje sve, to ovisno Allahu, čovječe, mora propast u zemlju, mora, hela, sve otići. Pa pejgamber kaže, el fakru fahri, ovisnost, to znači normalno, mutažu, ovisnost, je moj ponos. A u drugom kažu, hadisu, ne znam koliko je sad, kaže se, el fakru karibu min el kufr, vidi sad. Karibu min el kufr. Ako si ovisan o svijetu, misliš da ti svijet mora spasiti, pokrivaš Allah sa ljudima, sa stvorenjima. Ne znam da li me, a kefere znači pokriti. Zasireš Allaha, bola nemoj, Allah je tu. Pomoć je ti ljudi onda kad Allah tjedne. Ni prije, ni kasnije. Zato ti Allaha moli, a s ljudima saobraća, jer ti to Allah naredio. Njekomu hak dadne, stariji, učeniji, ovoz, to su pravila. A iza svega Allah je lašanu stoji. I nemoj da ga pokrivaš. Nemoj da ga pokrivaš. Znanjem ga nemoj pokrivati. Svojim shvatanjem. On je taj. Znači, može ovaj, može onaj, može mi onaj, imam ja ono, došao u Sarajevo čovjek. Pravim ja kuću. I ne, u hadisu, ni dozvole nikakve, nemam komunizam teški. Pravim kuću. I proći do hadisu, kada je pejgamber, sve što se slijedom započne, dobro će se završiti. Ja kažem, majstor, slijedit ću mu kuću. Nema meni dozvolite. Krenu u kuću. Stara je bila. O, pravi. Idem. Negdje u susjedstvu mome pravi dvojica braće kuću. Ja nanišu. S dajđom sam sa šnjivom i pazio. Oni pijanko napravili. Pravi se to kuće. Rekao, ne valja, ono mi ne miriše na dobro. Kaže, nemoj. Kaže, oni kaže, znaju Milen Kurenović, imaju vezu, oni jako, neki. Slaba je to veza, nikako je to veza. Veza je Allah, pejgamber. Ako tu vezu izgubimo, a eto vi kako hoćete, samo ja rekao. Znaš šta je došlo? Meni nikad niko nije došao na vrat. Subhanallah. Ali ajde, vam je našo fino jedno Allah u ime. Dakle, da me Allah sačuva od toga, u slijedu pošao. Nikad niko mi nije došao. Ja izvrto kuću. Gori došli s cukama, jako me veza Milinko Renovica.
Došli su s čukama, digli sve u zrak. Pokrili kuću, ogromna kuća, stvarno, šteta ono baš. Aman jarak. Ovo ti govorim, tako je to, drago moje. Ja sam ovu vjeru doživljavao. Neke stvari što ja vam govorim, doživljavao sam. Znaš, a da ne mere bolje, mora svako bolje, i ja, i ti, i peti, i deseti. Pa hajmo utrku napraviti, kaže pejgamber, sebe kao Mufredoni. Utekli su pojedinci. Pa zašto i ti taj pojedinac ne bi? Hajmo trku napraviti. Hajmo požuriti Allah. Kako se približava Allah? Pitajem. Pa kaže, moj se meni približava sa nafilom. Kako ono? Peda je stvar. Ko meni peda, ja njemu arš. Eto, to je praktična stvar. U sadaki, u pomoći komši, bolesnika, ovo, ono, zajednica, sve skupno. Te hajre, napravi peda, ba, prije. Pa onda sad ću, idem jarši napred. Onda ti on zahvat ruku. A idem, vana, ja požurit njemu Bogu. A šta, kako požurit? Šta to znači? Vesari u ilama, kfirati me rabu, požurite u oprost Boži. Allah, vi ćete se požuri. Umete se raskanjivati. Veđenje ti nardu esema vatu vele ard, uidet li mu taki. Pa onda Allah za to kaže, a eladine unfikune fi serra i ve darra i vel kazi min el gajza, vel afina ani nas. Wallahu yuhibbu al muhsinin. Požurite u džennet, u oprostu stvari. Vesari vam makri, mir rabbi, kod vaše gospodare. Ve džennet i u džennet. Čija je širina nebesa i zemlje. A kolika mu je dužina Bog sad. To je pripremljeno bogobojaznima. A ko su oni? Allah odgovara. Možeš ti sad, vala, ovaj, onaj. Pusti ti, nemoj nas pribrojati. Vino ti Allah kaže. Eledine unfikune fisera i vedara. To su oni koji dijeli. I kad im je lahko i kad im je teško. Ja sam znao posuditi u životu. Ne da ja se vama falim. Nego hoću da uzmem primjer. Da nešto zapamtiš. Dao sam posuti čovjek koji zatreba da dadne. Ja posud nema. I nisam propao. Vjerujte, sve mi je Allah nakonjeći. Što ja više, on meni više daje. Tako da sam se pošao stiditi beskrajno Allah. Vjerujte. Nije to jedan put da sam prvi. Ajde. Ne boj se. Meselu ledine, umfikune, ko toši imetak na Allahovom putu, ko zrne 7 krasova, da ne citiram ajde. U svakom krasu 100 zrne. Dobit ćeš, ne boj se, i dunjade čak i ahiret. Slobodno ti. Samo nek je čista namjera. Kako sam ja danas proučio na početku, ilahi, Bože moj, enta maksudi, ti si mi cilj. Veli dake me tlubi, tražim zadovoljstvo od tebe. To je ovo što radim. Ja sad ne želim da vi budete zadovoljni. Morate, lijepo bi mi bilo, drago bi mi bilo. Ali nek je Allah zadovoljan, pa makar vi mene iščerali sad iz džami. To će biti i proći. Znači, nema ko su ti božuru u oprost i u džennet. I u džennet. Ponavljam i u džennet. Odmah ideš u džennet, čovječe Boži. Džamija, ovo, džennet, skoro su ovo stvari. Zikrovi, vako, nako, devamljenja. To tu će dženneta. Kaži, za lekitum, šeđeretum, miner, džalir, dženne. Fakudu fi zillaha vekulu mi se meratija. Pegamber rekao hadis. Kad sretnete jedno stablo dženneskih stabala, sjedite u njegovom hladu i okuste njegove plodove. Kažu ashabi kiram. Rekao što ashabi, pa gdje je ovdje ja Rasulullah džennesku stablo? Pa kaže učen čovjek. To je ako je on učen, on je unutra i miran, ko džennes. Valla, vladar selam, mir, dostojanstvo. Tjaba, punio. Džennet, unutra već. Što je rekao onaj Perzijanac, kaže, gdje li je taj džehennem sinna, hođe plaše, gdje li je taj džennet sinna, hođe dušu blaže. Kad upita pira, s osmijehom mi reče, sveti to, hajam, sam u sebi tražu. I vjeruj mi, mi sa sobom nosimo džennet odavde tamo. Manen, metafizički. Pegamber rekao, kaže, darežio se jedna bašća od dženevskih bašća, to darežio čovjek nosi dženet. Pa ne znam ono, pa ono, da nabravim se sve dženet. Nosiš krtost, nosiš oholost, nosiš mržnju. Ti nosiš sa sobom, ako ti Allah ne oprosti, da Bog sačuva.
Okani se ti toga, čirava posla. Nemaš niko. Ti samo imaš da voliš. Oslobodi se od mržnje. Samo moraš mrziti grije. A ne i osobu. Ne. Grije i djela. Djela, to nemoj da imaš osobu. Ne. Da se mi bacimo na to ko ljekar napada bolest, a ne mrzi bolesnika. Kako bi bilo da ti odvedeš svog brata, sestru, dijete, nekom doktoru koja je teška bolest, a on, uf, nosi mi to. A, rekao bi, kakav je ovo doktor, džubre je ovo neko. I ako on prilazi. Da se bori protiv bolesti za onu osobu, zbog one osobe. Brani osobu. Jak tako i ja i ti, ako neka čovjeka biće, nemoj mrziti. Nego mrzi njegovo stanje u kom se može naći, nevjerničko, monatičko, licemirsko i djela loša. To ti mrziš u njemu. Jer kako ćeš mrziti njega kad ima ajet na no, akrebu lehi min habliveri. Da, opasno je to. To je, no, to je tako, evo ovako, kako ti rekao. Uf. Skreni ja s teme. Pa možete mi da se vratim. Znači, šta sam ono za njih govorio? Ja. Znači, nemojmo izmišljati ko su ti što su trčili u oprost, što su trčili u džennet. To su oni koji dijele kad im je lako i kad im je teško. Velkazi, mine, legajze koji svoju huju zastavljaju. Da ne plane huja mržnje, huja ovoga, pa popali sve oko sebe. Popali svoja dobra djela, čovječa Božja. I onda Allah kaže, vallahu ibn muslim. A Allah voli muslimine. Znači, radeći to, ali da imam fikuni fisir nove, da nam vel kazmi na gajze, vel, a finan in nas. Ovo sam zbog. I on fučini pređe ljudima, bom, preko gdje. Hoćeš tuta da tebe Allah pređe, preko gdje, ti niće nikome. Ma ne moj, neće moj. Zajem, vahridullah, kardan hasena. Uzajmite se s Allahom lijepim zajmom. Oprašta ljudima. Meni neko sve kaže, pa on je kriv. Pa neće, ne oprašta se, rekao, valjda onome ko nije kriv. Oprosti mu, bolan ne bi. Tako mu ja, šta ti je? Niš ti pravo čovjeku, oprašta, sam nješ, njima nemaš ne oprosti. Nego onom krivom, ono što ti izgriješio nešto. Oprosti mu, ređi. Jer, i tebi će Allah oprosti, kaže tamo na više mjesta u Kur'anu. To je tako. Mi moramo tako živjeti. Puni duše, puni razumijevanja za drugog. Odgoja, terbijeta, poniznosti. Onda ponosi se da si rob Allaho. Ponosi se što pejgamber rekao da sam ovisan Allaho. Imamo kome biti ovisan. Da ne budem sutra sunji dan, odnosno za smrti kad se probudiš. O, o. Kad se probudio cigani neko. Ne da vala. Misli umiriš. Kako će se probuditi? To su hadisi, to su istine živi. Kad i ti vidiš, nekad sanjaš nešto, kad se probudiš, kad ti ja nemam svoje seće, joj. Na primjer.